Jedna od kompanija na koju ekonomska kriza nije uticala je Plantaže 13. jul. Oni dalje osvajaju priznanja, a izvoze u 30 zemalja svijeta. U vinu izgleda nije samo istina, već i ekonomska neuništivost. Plantaže su prošle godine ostvarile veoma dobre rezultate. Uvećani su skoro svi parametri, posebno u primarnoj proizvodnji, a to su grožđe i vrhunska vina. Iako je i 2010. godina u svijetu i kod nas označena kao godina krize, u Plantažama se ona može okarakterisati kao godina u kojoj se ostvaruju planirani poslovni rezultati. Vremenske neprilike i mnogo kiše od juna do septembra prošle godine uticale su na pad proizvodnje vinskog grožđa za gotovo 40%. Ipak, zahvaljujući zalihama, proizvodnja i zarada je bila mnogo bolja nego 2013. Plantaže su ove godine proizvele 10 miliona litara vina i ostvarile prihod od 3,5 miliona eura. Izgleda je vino jače od krize. Tako su Plantaže kao jedine kompanije u Crnoj Gori u državnom vlasništvu koja od države ne dobija subvencije nastavile četvrt vijeka dugu tradiciju poslovanja sa profitom. Dramatičan i nagli pad giganta crnogorske privrede ili rezultat višegodišnjeg guranja problema pod tepih. Poslovanje bez kontrole ili dokaz da država nije sposoban upravljač u poljoprivrednoj proizvodnji. Rasipanje resursa, stranačko zapošljavanje ili posljedica političko-ekonomskih turbulencija. Brojna su pitanja, teorije i objašnjenja za ono kroz šta danas prolazi kompanija Plantaže 13. jul. Od praktično neuništivog sistema preko šampionske pozicije i uspona na tržištu hartija od vrijednosti, Plantaže su danas svrstane u red kompanija koje Montenegro berza posmatra sa podozrenjem. Da možda i nije postojao loši trenutak u istoriji dugoj skoro 60 godina, pokazuje i činjenica da su Plantaže stavljene u društvo kompanija koje su simboli neuspješnih primjera crnogorske tranzicije, poput Solane Bajo Sekulić i preduzeća Onogošt iz Nikšića. Na istom spisku su i banke u stečaju, Atlas i IBM. Da li negativni trendovi mogu da se promijene? Odnosno, da li je simbol privrede Crne Gore sposoban da još jednom prebrodi krizu i koliko su sve građane Crne Gore koštale loše odluke uprave Plantaža, gledajte u novoj epizodi serijala Dvije boje vina. Kada je Državna revizorska institucija samo nekoliko dana poslije izbora objavila izvještaj o poslovanju Plantaža, priča o toj kompaniji postala je jedna od najvažnijih u našoj javnosti. Duplo negativno mišljenje, kako su to mediji prenijeli, znači da Plantaže nisu poštovale računovodstvene standarde, ali i da su kršene pojedine zakonske odredbe. To prema istraživanju naše redakcije nije smjela da bude novost za većinske vlasnike, državne fondove i vladu Crne Gore. Sve je već nekoliko godina ukazivalo da su finansijski rezultati sporni, što je bilo dovoljno za alarm i bolju kontrolu poslovanja kompanije koja koristi vrijednu imovinu građana Crne Gore. Kako su Plantaže akcionarsko društvo? O njihovom poslovanju odlučuju odbor direktora i skupština akcionara, koja bira odbor direktora. Najveći broj predstavnika i u jednom i u drugom tijelu ima država Crna Gora kroz predstavnike IRF-a, Fonda PIO, Zavoda za zapošljavanje i vlade. Zadatak tih predstavnika bio je da vode računa o tome da li menadžment dobro upravlja kompanijom i da li se državnom imovinom raspolaže na pravi način. Državne vlasnike pitali smo da li su zahtijevali dodatnu kontrolu. Iz vlade su nas uputili na fondove.
Iz Zavoda za zapošljavanje i Fonda PIO odgovorili su da za dodatnom kontrolom nije bilo potrebe, jer godišnji revizorski izvještaj nisu ukazivali da u kompaniji nešto nije u redu. Iz IRF-a nismo dobili odgovor na ovo pitanje. Koliko je sporno poslovanje plantaža, ali i kontrola države, pokazala je i vijest objavljena početkom godine, kada je menadžment kao jedan od najvećih uspjeha naveo činjenicu da su svi dugovi koje ovo preduzeće u većinskom državnom vlasništvu ima za poreze i doprinose namireni. Iz uprave su saopštili da očekuju da se nađu na biloj listi poreskih obveznika. Ta želja uprave nije se ispunila jer je i nakon toga evidentiran dug od oko 300.000 eura. Kada je objavljena crna lista poreskih dužnika u januaru 2016. godine, plantaže su se našle u top 3 novih najvećih dužnika sa dugom za poreze i doprinose od oko 3 miliona eura. 2010. godine poreski dug iznosio je 1.300.000 eura. Naredne 2 godine nije bilo dugovanja, da bi već 2014. poreski dug plantaža dostigao rekordnih 5,5 miliona eura. Od 2017. godine poreski dug plaćali su u ratama prema reprogramu poreske uprave. U posljednjem izvještaju DRI navodi se da plantaže nisu kasnile sa plaćanjem rata za reprogram. Početkom ove godine izmirili su i preostali dug. U jednom saopštenju objasnili su da je dug plaćen iz tekućih sredstava poslovanja, kakvo je reorganizacija načina prodaje na jednom od naših najvećih tržišta. Vi ste na crnoj listi poreskih obveznika. Da, i to je... Moram to pomenuti, imate preko 350.000 eura duga za poreze i oko 4 miliona za poreze i doprinose. Moramo dodati, naravno, u ovoj informaciji i onu koja je najbitnija, a to je da imate sklopljen aranžman sa poreskom upravom po reprogramu. Da, pa da budemo iskreni, znači taj poreski dug je i počeo da se kupi u momentu kad smo imali već situaciju sa glavnim gradom Podgorica oko vlasništva nad zemljom, jer je kad se radila jugoistočna obilaznica ostao dug od 1,5 miliona eura i sad se radi jugozapadna obilaznica. Vjerovatno će se ta eksproprijacija konačno privesti kraju i da će se te poreske obaveze najvećim dijelom kompenzovati. I to je bio jedan od razloga zašto smo mi zaustavili plaćanje poreza. Dugogodišnje neplaćanje poreza samo je jedan od pokazatelja da plantažama nedostaje gotovina, što dovodi u pitanje i mogućnost da kompanija servisira tekuće obaveze. Analizom finansijskih izvještaja može se utvrditi da je najveći problem plantaža upravo likvidnost. Nelikvidnost, to jest nedostatak gotovog novca za velike kompanije, nije rijetkost. Često se dešava da zbog investicija, slabe naplate potraživanja i iznenadnih troškova dolazi do nelikvidnosti. U tim situacijama kompanije traže način da premoste taj period. To se najčešće radi kroz akcijske prodaje ili rasprodaje zaliha po sniženim cijenama. Na taj način kompanija dobija sredstva za rad dok ne naplati ostala potraživanja i vrati se u redovno stanje. U prethodnoj epizodi prikazali smo nevjerovatno uvećanje vrijednosti zaliha za čak 40 miliona eura za 12 godina. Upravo stanje zaliha može da bude pokazatelj likvidnosti, tako što se izračuna koeficijent obrta zaliha. Sve dok je obrt zaliha iznad 100%, kompanija nema problem. Kada ovaj pokazatelj padne ispod 100, menadžment počinje sa mjerama radi njihovog smanjenja. Ako ovaj koeficijent padne ispod 50%, kompanija je u kritičnoj poziciji sa stanovišta likvidnosti. Kod plantaža, koeficijent obrta zaliha iznosi svega 19%. Drugi način da se premosti nelikvidnost je pozajmljivanje gotovog novca od banaka i drugih kreditnih institucija. U periodu od 2004. do 2019. godine ukupne obaveze plantaža, dugoročni i kratkoročni krediti kao i ostale obaveze iz poslovanja povećale su se za 27 miliona eura.
Iako je nesporno da su plantaže investirale dio novca u obnavljanje zasada i novu tehnologiju, najveći dio novih obaveza se odnosi na povećanje zarada i materijalnih troškova. To je potvrdio i nedavno objavljeni izvještaj Državne revizorske institucije. Uprkos tome što troškovi rastu, dok prihodi uglavnom stagniraju, prošle godine plantaže su ponovo imale dobit i to u iznosu od 150.000 eura. Ali i takav rezultat ne bi bio moguć da nisu prodali udio u Podgoričkoj banci koju je kupila OTP grupa. Kompanija 13. jul plantaže, kao treći po veličini vlasnik akcija Podgoričke banke, prodala je u decembru 2019. svoj udio za oko 1.800.000 eura. Zahvaljujući tome, 2019. godina prošla je bez minusa. Koliko je to zabrinjavajući podatak pokazuje i činjenica da je crnogorski turizam upravo tokom 2019. oborio sve rekorde. Ali poslovni rezultati plantaža pokazuju da takav rast broja turista na domaćem tržištu nije iskorišćen. Ako imamo u vidu da će 2020. biti godina najvećih izazova za našu ekonomiju, pitanje budućnosti plantaža biće još dramatičnije. Pojedine loše poslovne odluke plantaža polako dolaze na naplatu. Jedna od takvih je partnerstvo sa kompanijom OMP Engineering u poslu izgradnje fabrike briketa. Zajednička kompanija trebalo je da izvozi brikete za zapadno tržište, ali posao nikad nije zaživio. Plantaže su iz ovog posla izašle kao gubitnik. U julu 2011. svečano je otvorena fabrika briketa na Ćemlovskom polju. Sama ideja da se od otpada od odrezane vinove loze proizvode briketi na prvi pogled izgledala je kao logičan poslovni potez, jer se od vinograda godišnje dobije više od 10.000 tona sirovine za brikete. U biznis plantaže nisu ušle same, već su prema tvrdnji izvršne direktorice Verice Maraš 2 puta tražili partnera na tenderu. Izbor je pao na firmu OMP Engineering, čiji su osnivači bili Miodrag Ivanović i Oleg Obradović, kao i odlazeći ministar odbrane Predrag Bošković, koji je u međuvremenu izašao iz posla. Oleg Obradović i Miodrag Ivanović su poznati crnogorski biznismeni u različitim oblastima, a javnost ih zna i kao optužene za zloupotrebu položaja u privrednom poslovanju u vezi sa privatizacijom Telekoma. Njihova firma, OMP Engineering, osnovana je u novembru 2009. samo godinu prije nego što je potpisan ugovor o osnivanju fabrike briketa sa plantažama. U septembru 2010. formirana je kompanija Plant OMP i ugovorom je bilo predviđeno da partneri ulože ukupno 2.600.000 eura. Ulog se podijelio na pola. Oba partnera trebalo je da ulože po 1.300.000 eura. Međutim, kompanija plantaže je pored toga obezbijedila i zemljište za izgradnju fabrike, ali je bila i garant za kredit koji je zajedničko preduzeće uzelo od banke. Plan je bio da plantaže godišnje isporuče minimum 10.000 tona sirovine, za šta bi im ćerka firma Plant OMP plaćala 200.000 eura godišnje. Nekoliko godina nakon svečanog otvaranja, javnost je saznala da fabrika briketa nije mogla da proizvodi brikete. Partneri su podnijeli tužbe jedni protiv drugih. OMP Engineering je tražio 6 miliona eura odštete, a menadžment plantaža u kontratužbi navodi da OMP nije nabavio odgovarajuću opremu za obradu sirovine. Nakon brojnih ročišta, sve se završilo ove godine i to vansudskim poravnanjem. Koliko je to poravnanje dobro za kompaniju plantaže, pokazalo je i reagovanje advokata koji su ih zastupali u sporu. Advokatski tim koji čine Ana Đukanović i Marko Hajduković prekinuli su saradnju sa plantažama zato što je vansudsko poravnanje urađeno bez konsultacije sa njima. Po logici koja je afirmisana u vašoj tvrdnji, vi ste, da bi izbjegli navodno plaćanje novčanog iznosa od 300.000 eura advokatima, odlučili da je racionalnije platiti 350.000 eura OMP Engineeringu i prenijeti im u vlasništvo 37.000 kvadrata zemljišta,
koje po vašoj procjeni ima vrijednost od 1.295.000 eura, što zajedno iznosi 1.645.000 eura ukupno. Zaključivanje ovakvog poravnanja dodatno čudi i zabrinjava, pri činjenici da su nalazi i mišljenja vještaka mašinske, ekonomske i poljoprivredne struke, kao i iskazi vašeg menadžmenta i vaših zaposlenih, u cijelosti išli u korist plantaža. Pored 350.000 eura, OMP Engineering dobio je i zemlju u Kokotima, koju su plantaže nekoliko puta pokušavale da prodaju. Posljednja cijena tog zemljišta u oglasu iznosila je 37 eura po kvadratu. Ovo zemljište dio je kompleksa u Donjim Kokotima, za koji je urbanističkim planom predviđena servisno-skladišna zona. Pored ovih parcela prolazi i nova zaobilaznica, a sve to znači da vrijednost zemlje na tom prostoru u budućnosti može da raste. O mogućoj vrijednosti zemljišta u budućnosti govori i činjenica da su vlasnici OMP Engineeringa odustali od toga da potencijalno naplate 6 miliona eura odštete i zadovoljili se nečim što u ovom trenutku vrijedi 4 puta manje. Dugogodišnji problemi sa hroničnim nedostatkom likvidnih sredstava kulminiraju u posljednje vrijeme, jer plantaže počinju da rasprodaju imovinu. Kompanija koja je na kraju 2019. imala oko 50 miliona eura zaliha vina i ostvarila dobit, uporno na prodaju nudi zemljište. Postavlja se pitanje zašto se ne prodaju flaširana vina i rakija, a ne imovina. Prema podacima iz finansijskog izvještaja, plantaže raspolažu sa 3100 hektara zemljišta, a popisom je utvrđeno da posjeduje još 1100 hektara zemlje koja nije upisana u knjige. To znači da zapravo imaju preko 4100 hektara. Vinova loza se prema podacima sa sajta proizvodi na 2300 hektara, odnosno na polovini zemljišta koje firma koristi. Kompanija ima zasade maslina, voća, kao i ribnjak kod restorana Mareza u Podgorici. Od 2017. godine plantaže intenzivno pokušavaju da prodaju zemljište. Prva velika prodaja, prema nama dostupnim podacima, bila je u septembru 2017. kada su kompaniji Čelebić prodate 22 katastarske parcele površine oko 11.000 kvadrata. I to upravo u Donjim Kokotima, gdje Čelebić ima bazu za građevinske radove. U oglasima se može naći i zemlja na mnogim drugim lokacijama kao što su Donja Gorica, Tološi, Kokot i Danilovgrad i Spuž. Mnoge od parcela predviđenih za prodaju imaju veliki potencijal za razvoj jer se radi o zonama na kojima su planirani servisi, skladišta, ali i stambeni objekti. Jedan dio od ponuđenog zemljišta je prodat, a neki oglasi se ponavljaju više puta i cijena je sve niža. Rekli ste da je trenutno stanje u kompaniji veoma dobro. Sad ja vas pitam zašto se onda kompanija odlučila da u Tološima proda negdje oko 22.000, odnosno 27.000 metara kvadratnih po nekoj procijenjenoj vrijednosti, čini mi se 42,5 eura po kvadratu, što bi bilo oko 1.160.000 eura. Mnogi kritičari smatraju da je to slabost kompanije i da se to morali uraditi zbog lošeg stanja u firmi. Zemljište koje se nalazi u prostoru Mareze, koje se trenutno prodaje, je gradsko građevinsko zemljište i mi na tom prostoru, osim restorana Mareze i našeg ribnjaka, nemamo namjeru da širimo djelatnost ugostiteljstva. Ono što je nama interesantno za neke takve aktivnosti jeste prostor Ćemovskog polja, jeste prostor brda Šipčanik. Tamo u perspektivi planiramo neko vinsko selo i takve vrste saradnje sa potencijalnim partnerima i investitorima iz zemlje i iz inostranstva vrlo su poželjne. A što se tiče prostora, ne samo tog prostora, nego prostora Kokotskog polja koje je postalo gradsko građevinsko zemljište i mi, nažalost, tamo više nemamo prostora za ovaj. A i da ima prostora, teško da možemo mimo Ćemovskog polja. Koliko je zemljišta do danas prodato i u kojoj vrijednosti, naša redakcija nije u mogućnosti da izračuna, jer su iz uprave i borda direktora odbili da sa nama razgovaraju o svojim poslovnim odlukama.
Da sve ovo počinje da liči na rasprodaju, pokazuje i primjer svojevrsnog povlačenja iz posla u Srbiji, jer su osnovni poslovi koje je radila ćerka firma osnovana u Beogradu predati jednom od većih distributera alkoholnih pića u Srbiji, kompaniji Gold. Tržište Srbije tradicionalno je najveće izvozno tržište plantaža. Čak oko 30% izvoza odlazi u Srbiju. Direktor firme 13. jul Beograd je Veselin Đurišić, koji je od 2014. i direktor prodaje i marketinga u matičnoj kompaniji u Crnoj Gori. Danas pomenuti Crnu Goru, a ne pomislite na vino, je zaista više nego nemoguće. Često kažemo mala zemlja velikih vina. Više smo nego ponosni što smo stvorili ovakav brend, tako da ćemo sigurno u narednom periodu učiniti da budemo više nego velika sila kada je svijet vina u pitanju. 13. jul Beograd je ćerka firma podgoričkih plantaža, osnovana radi predstavljanja ove kompanije u Srbiji. Praktično, ova kompanija je posrednik ili samo trgovac između Podgorice, gdje se vino proizvodi, i najvećeg izvoznog tržišta koji čine marketi, restorani i kafe barovi u Srbiji. Apsurdno, ali beogradska ispostava plantaža, umjesto da donosi profit akcionarima i uvećava tržište, uspjela je da tokom godina nagomila dugove zbog kojih je doveden u pitanje njen opstanak. Dio duga u visini od oko 2 miliona eura 2010., 2011. i 2012. matična kompanija Plantaže Podgorica otpisala je uvećavajući svoj kapital u ćerki firmi. Prema analizi mehanizma, finansijski kolaps u beogradskoj firmi počeo je 2007. godine. Od preduzeća kroz koje godišnje prođe oko 10 miliona eura vrijednosti robe za tržište Srbije, a koje je po osnivanju bilježilo profit, došlo se do milionskih dugova prema matičnoj kompaniji u Podgorici. 13. jul Beograd je 2006. ostvarila profit od 370.000 eura. Već 2009. zabilježen je gubitak od nevjerovatnih 1 milion eura. Gubici su se gomilali do 2011. pa je za samo 5 godina kompanija došla do minusa od 2.800.000 eura. Direktor predstavništva u Beogradu tokom većine ovog perioda, Veselin Đurišić, 2014. postao je i direktor prodaje i marketinga u matičnoj kompaniji u Podgorici. Direktori plantaža u jednom od saopštenja objasnili su da finansijski gubici na tržištu Srbije imaju brojne uzroke, od kojih su najznačajniji politički odnosi Crne Gore i Srbije, pojačana konkurencija uz snažnu državnu podršku, povećan uvoz stranih vina i značajan pad vrijednosti dinara u odnosu na euro. Međutim, analiza finansijskih izvještaja ćerke firme 13. jul Beograd, u koje smo imali uvid, pokazuje da su uprkos gubicima rasli troškovi za plate zaposlenih. Istovremeno sve više su ulagali u sajmove i reklame, ali to prema poslovnim podacima nije dovelo do boljih rezultata. 2009. u beogradskom predstavništvu plantaža radilo je 20 zaposlenih, koji su prosječno primali oko 1.200 eura, što je 4 puta više od tadašnjeg prosjeka u Srbiji. Uporedo sa rastom zarada i broja zaposlenih, gomilali su se dugovi prema matičnoj kompaniji, to jest podgoričke plantaže, nisu dobijale sav novac za robu koja je izvezena u Srbiju. Već 2009. godine beogradsko predstavništvo je matičnoj firmi u Podgorici dugovalo 5.100.000 eura, što je vrijednost polugodišnjeg izvoza proizvoda u Srbiju. Dugovi su otpisani kroz 3 ugovora i odluke koje su potpisali Verica Maraš kao izvršna direktorica plantaža i Veselin Đurišić kao predstavnik 13. jula Beograd. Osim regionalnog tržišta, jedno od najznačajnijih za kompaniju plantaže nekoliko godina bilo je i tržište Rusije, koje je činilo oko 20% ukupnog izvoza. Gubitak ruskog tržišta možda i najbolje pokazuje kako politički procesi utiču na poslovanje jedne kompanije. U aprilu 2017. godine
Pred ulazak Crne Gore u NATO, Rusija je zabranila uvoz najpoznatijeg crnogorskog vina, jer su u njima navodno bili pronađeni sadržaji pesticida i plastike. Model poslovanja plantaža, prema našem istraživanju, godinama se nije suštinski prilagođavao drastičnim promjenama na tržištu. Sve to navodi na zaključak da država nije dobro upravljala vinarskim biznisom ili ga nije razumjela. Postavlja se pitanje i za koliko bi ovako vođena kompanija mogla biti prodata ukoliko država odluči da izađe iz ovog posla. Privatizacija plantaža planirana je od 2000. godine. Kompaniju su godinama obilazili zainteresovani kupci. Nakon što je Verica Maraš izabrana za direktoricu plantaža, tadašnji predsjednik borda direktora Veselin Vukotić najavio je da će menadžment pripremiti kompaniju za privatizaciju. Najave privatizacije po pravilu pratile su brojne preprodaje akcija na berzi. U jednom momentu akcije plantaža su dostigle cijenu od 2,40 €, što bi značilo da je na berzi kompanija u tom trenutku vrijedila čak 350 miliona eura. Najozbiljniji kupac u jednom trenutku prema izvještajima medija bio je Enver Moralić, vlasnik kompanije Kutjevo. Prema medijskim navodima, Moralić ima veoma interesantnu biografiju. Sredinom 70-ih prošlog vijeka radio je u Njemačkoj na razvoju poslovnih veza socijalističke Jugoslavije i Sovjetskog saveza. U Frankfurtu je osnovao privatnu kompaniju i već nakon 2 godine zaradio prvi milion. Njegovo ime povezuje se sa poslovanjima Zorana Ćopića, koji je u Srbiji osuđen zbog pranja novca za Darka Šarića. Moralić je početkom godine postao počasni konzul Crne Gore u Hrvatskoj sa sjedištem u Požegi. Ozbiljna procjena vrijednosti plantaža nikad nije urađena ili bar nije prikazana javnosti. 2007. godine, u vrijeme kad je kompanija realno uspješno poslovala, mediji su navodili da bi plantaže mogle da budu prodate za 150 miliona eura. Danas se privatizacija ozbiljno ne pominje, a vrijednost akcija je na istorijskom minimumu. Šta je to Agrokombinat 13. jul danas? Da li je, da bi se ta slika stekla, dovoljno vidjeti samo prostrane i plodne bašte? Obradu plantaža vinograda, raznog voća, staklenika, proizvodnju vina i rakije, ugostiteljsko-prometne usluge ili proizvodnju mlijeka, hljeba i mesa obavlja oko 5000 uposlenih radnika i približno toliko kooperanata. Za proteklih 20 godina Agrokombinat 13. jul dao je značajan doprinos ukupnom razvoju Crne Gore. Velikim trudom i uz odricanja postignuti su i veliki rezultati, ali i mogućnosti i potrebe su još veće. Ovo je tek početak. Osnova je stvorena, a stečena iskustva, otklonjene dileme, nesporazumi i dobiveno povjerenje u poljoprivrednu proizvodnju otvaraju nove vizije razvoja poljoprivrede. Ogromne neiskorišćene pogodnosti, naročito u priobalnoj zoni Skadarskog jezera, u dolini rijeke Lima, kao i planinska prostranstva, i dalje će biti izazov za stvaraoce i pregaoce. – 15 godina je trebalo da se podigne oko 2000 hektara vinograda i voćnjaka na Ćemovskom polju. Koliko su plantaže žilava i neuništiva kompanija pokazuje činjenica da su uspijevale da opstanu i da se razvijaju u vremenima mnogo težim od današnjih. Plantaže su preživjele gotovo sve turbulencije, politička previranja, ratove, finansijske kolapse, raspad države. To je praktično jedina kompanija u poljoprivrednom sektoru u većinskom vlasništvu države po kojoj je Crna Gora poznata i koja ima finalni proizvod. Zato je priča o plantažama priča o budućnosti, šansama i neizbježnim reformama. Kako bi ono što je jako postalo još jače i bolje, jer ništa samo od sebe ne može da traje vječno.